Farma Arsenić primarno se bavi proizvodnjom mlijeka. Trenutno na Muži ima 90 krava i projektom potpomognutim novcem Evropske unije potpuno je automatizovala proizvodnju. Vlasnik kaže da je ovaj sistem do sada bio instalisan samo na polovini farme, sada unaprijedio i pojednostavio manipulativni dio posla. Mi smo tu sad više u nadzoru nekome proizvodnje, imamo dosta više vremena da se posvetimo zdravlju životinja, imamo više vremena higijeni za neke druge stvari, dobili smo dosta više vremena, a dobili smo dosta više informacija koje nam služe za dalje menadžment i rad. Osim robotizovane Muže, sistem omogućuje praćenje aktivnosti životinja i, što je posebno važno, prikuplja podatke o reprodukciji krava. Projekat vrijedan 286.000 maraka, Evropska unija je sufinansirala sa 60% novca. Arsenić cijeni da je riječ o najznačajnijoj podršci koju je do sada dobio kandidujući projekte razvoja svoje farme. Glavni alat za podršku Evropske unije domaćim poljoprivrednicima u Bosni i Hercegovini jeste fond za dodjelu bespovratne pomoći. Nakon što je 2019. godine dodijeljeno 2,1 milijon eura za različite projekte podrške, tokom prošle 2020. godine izdvojeno je gotovo milijon evra za ublažavanje posljedica epidemije COVID-19. Ključni ciljevi ovih projekata, koji su prva direktna podrška proizvodnji, jeste modernizacija i jačanje konkurentnosti primarne poljoprivredne proizvodnje. Podršku poljoprivrednicima kroz ove projekte daju i domaće institucije. Ministarstvo poljoprivrede je uključeno kroz komponentu tehničke pomoći, gdje predstavnici Ministarstva poljoprivrede direktno učestvuju kako u kreiranju tekstova javnih poziva, kreiranju kriterijuma i mjera koje će se finansirati, tako i kroz evaluaciju samih projekata, tako da kroz sam projekat naši službenici stiču određena znanja i vještine koje se primjenjuju, da kažemo, i u Evropskoj uniji. U ovom ministarstvu ističu značaj direktnih investicija u proizvodnju, što nije bio slučaj u dosadašnjim projektima Evropske unije. Višegodišnje iskustvo u procesu apliciranja za ovakve projekte podrške ima i Privredna komora Republike Srpske, koja također nudi tehničku pomoć. Zbog toga značajnim smatraju jačanje kapaciteta samih proizvođača. Očekujemo da će sa većim brojem projekata koji se odnose na direktnu pomoć privrednicima samim tim i povećati interesovanje i privrednika i pojedinačnih, naravno, proizvođača. Naravno da je jako važno da u tom procesu jačamo kapacitete privrednih društava kako bi oni mogli da adekvatno apliciraju i na kraju i prođu na tim projektima. Kada je riječ o projektima podrške isključivo poljoprivrednicima koje nudi Evropska unija, nadležni ističu i program EU for Agri. Do 2024. godine za modernizaciju poljoprivredno-prehrambenog sektora, otvaranje novih i zadržavanje postojećih radnih mjesta, te podršku oporavku od krize prouzrokovane COVID-19 virusom, bit će izdvojeno 20 miliona eura, od čega 14,8 miliona bespovratne pomoći.